Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za petak 20. august. Virus zapadnog Nila se širi Srbijom, a posle dva smrtna ishoda potvrđeni su novi slučajevi oboljevanja. Ovaj virus prenosi domaći Culex pipiens komarac. Zaraženi komarci su najpre otkriveni u Beogradu, odmah zatim u Pančevu, Požarevcu i na teritoriji Staropazovačke opštine. Iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj za radio televiziju Stara Pazova potvrdili su informaciju o prisustvu ovog virusa kod jedne osobe. Radi se o virusnom oboljenju koje se prenosi ubodom zaraženog komarca. Većina inficiranih osoba, 80%, nema nikakve simptome i znake bolesti. Kod manjeg procenta zaraženih osoba, oko 20%, simptomi podsjećaju na grip, a kod pojedinih osoba dolazi do nastanka aseptičnog meningitisa ili encefalitisa, odnosno neuroinvazivnog oblika bolesti koji zahteva hospitalizaciju. Smrtnost je veća kod starijih osoba, naročito kod osoba iznad 75 godina života. Na sreću, zapadno-nilski virus ne prenosi se kontaktom među ljudima. Osoba se može zaraziti samo ako je ujeo zaraženi komarac, a simptomi bolesti se javljaju za 3 do 14 dana posle uboda. Prema najnovijim podacima na koronavirus testirano je 12.773 uzorka, od kojih je 1.592 pozitivno. U posljednja 24 sata od posljedica COVID-a preminulo je još 7 pacijenata. Hospitalizovano je 925 pacijenata, među kojima 29 se nalazi na respiratorima. U Staropazovačkoj opštini tokom proteklih dana primetan je povećan broj novoobolelih od koronavirusa i uglavnom su to nevakcinisane osobe različite starosne dobi. Danas je testiranjem u COVID ambulanti u Staroj Pazovi potvrđeno još 5 slučajeva virusa COVID-19, potvrđeno je za radioteleviziju Stara Pazova iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Proteklih dana na dnevnom nivou javljalo se oko 50 pacijenata sa sumnjom na koronavirus. Imunizacija protiče svakodnevno na vakcinalnom punktu u centru Stare Pazove, a građanima su na raspolaganju Sinopharm, Sputnik V i Pfizer vakcina. Dnevno medicinari podele do 20 doza cepiva, a u toku je i vakcinacija trećom dozom vakcine, koja se realizuje 6 meseci po revakcinaciji, a o kojoj obaveštava elektronska uprava putem SMS-a. Policija je u blizini naplatne rampe u Rumi u prtljažniku automobila pronašla dva paketića praha za koji se sumnja da je heroin. Pronađeni su paketići sa oko 17,4 grama brown praha. Pripadnici MUP-a u Sremskoj Mitrovici podneće nadležnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv 40-godišnjaka iz okoline Beograda. Pripadnici saobraćajne policije u Irigu su prilikom kontrole u okolini grada zaustavili 36-godišnjeg vozača putničkog automobila marke Golf sa 2,67 promila alkohola u organizmu. Njemu je određeno zadržavanje do 12 časova, nakon čega će zbog saobraćajnog prekršaja nasilnička vožnja biti priveden nadležnom prekršajnom sudu. Apelujemo na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije i Ministarstvo prosvete saglasni su da školska godina treba da počne regularno 1. septembra, ali će ta odluka zavisiti od predloga kriznog štaba zbog pandemije koronavirusa. Nakon održanog sastanka usaglašeno je da su u opciji 3 modela nastave. Svi učenici u školi, deo u klupama, deo online i potpuno online. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, koje funkcioniše sa 10 izvorišta, odnosno lokalnih vodovoda, tokom prethodnih vrelih nedelja redovno je isporučivalo vodu, izuzev u nekoliko havarijskih isključenja kada vode nije bilo. Situacija sa vodosnabdevanjem u svim naseljima opštine je stabilna, a građanima je još tokom jula upućen apel da racionalno troše vodu kako ne bi došlo do smanjenja pritiska ili restrikcija vode. Tokom ove godine urađena je i revitalizacija
kanalizacija nekoliko bunara, što je poboljšalo protok količine vode u sekundi. Brojni građani opštine Stara Pazova za zalivanje bašti, pranje automobila, punjenje bazena koriste tehničku vodu iz sopstvenih bunara, što je takođe jedan od razloga što ovog izuzetno toplog leta imamo dovoljne količine pijaće vode. Inače, voda iz gradskog vodovoda je hemijski i bakteriološki ispravna, što potvrđuje redovno uzorkovanje i kontrola kvaliteta. Odbojkašice Srbije ubedljivim trijumfom nad selekcijom Bosne i Hercegovine počele su nastup na Evropskom prvenstvu u Beogradu sa 3-0. Naredni meč izabranice Zorana Terzića igraju u nedelju protiv Francuske. U drugom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu u Staroj Pazovi Feniks 1995 na svom novom stadionu dočekuje Radnički 1912 iz Sombora. Omladinac gostuje Radničkom u Zrenjaninu, a u nedelju jedinstvo ekipi borca u Šajkašu. U drugom kolu Vojvođanske lige Grupa Juk Radnički će u Novoj Pazovi dočekati Slogu iz Temerina. Dunav iz Starih Banovaca gostuje ekipi Cementa u Beočinu, a Podunavac iz Belegiša igra u Bačkom Jarku sa ekipom Mladosti. U drugom kolu Sremske lige u nedelju Sremac iz Vojke igraće protiv istoimenog kluba u Dobrincima, a Jadran će u Golubincima dočekati Slogu iz Vognja. U subotu pretežno sunčano uz postepen porast temperature. Vetar slab, promenljiv, najniža temperatura od 14 do 18, a maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. Pratili ste vesti, ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.